120 sekundi. Televizije Banat. Prema poslednjim podacima, u Srbiji je registrovano 96 novih slučajeva koronavirusa. Preminuo je jedan pacijent. Dve trećine inficiranih je sa teritorije Beograda, a novi slučajevi registrovani su i na teritoriji Leskovca, Vranja i Novog Pazara. Testirano je 6098 osoba. Na respiratorima se nalazi 17 pacijenata. Učenici osmog razreda do petka polažu završne ispite. Danas polažu test iz matematike, dok ih sutra čeka kombinovani test. Juče su polagali test iz srpskog, odnosno maternjeg jezika. Na svakom pojedinačnom testu učenik rešava 20 zadataka. Završni ispit polaže oko 68.000 kandidata, dok je slobodnih mesta u srednjim školama 76.000. Preliminarni rezultati biće poznati 23. a konačni 28. juna. Gradonačelnica Vršca Dragana Mitrović obišla je radove na asfaltiranju ulice Laze Ranića u Uljmi. Radovi na asfaltiranju u dužini od 685 metara završeni su. Ostalo je još uređenje bankina i kanalske mreže, što će biti urađeno u narednim danima. Ona je dodala da se sve aktivnosti grada odvijaju po planu i zacrtanoj dinamici u svim mesnim zajednicama i ravnomerno, kako na seoskom, tako i na gradskom području. Osim ove ulice u Uljmi, asfaltirane su i Banatska ulica u Lajkovcu, u dužini od 440 metara, Partizanska ulica u Malom Žamu, u dužini od 1100 metara, a trenutno se radi ulica Oslobođenja u Markovcu u dužini od 800 metara, a posle nje asfaltiraće se i ulica Maršala Tita u Vojvodincima u dužini od 600 metara. Građani opštine Plandište koji imaju registrovan profil na portalu e-uprava od sada dobijaju elektronsko rešenje o utvrđenom porezu na imovinu za 2020. godinu putem nove usluge dokumenata e-dostava. U elektronski sandučić omogućava brzu, jednostavnu, pouzdanu i besplatnu dostavu rešenja, dokumenata i obaveštavanja građanima Srbije od strane javne uprave. Korišćenjem ove usluge i građanima i javnoj upravi u svakom trenutku dostupan je status poslatih elektronskih dokumenata. U Vršcu će danas biti oblačno sa kišom i pljuskovima. Minimalna dnevna temperatura 16, a maksimalna dnevna iznosit će 23 stepena. 120 sekundi. Televizije Banat. Televizija Banat informativni program realizuje uz podršku grada Vršca, opštine Plandište, opštine Bela Crkva i opštine Alibunar.